Naser Orić je ponovo pomenuo ratne sukobe uz ocenu da će do njih doći ranije nego što mnogi misle. Sledeći rat će se desiti malo brže nego što smo ga mi dočekali. To vam ja kažem, što kaže Matija Bečković, njihov srpski akademik, kaže čeraćemo se još. Svega će biti sem da se nećemo čerati. I nikad se niko nije čerao da nije načeru. I čeraćemo se još. Naser Orić i bošnjačka elita ne mogu da se pomere sa činjenicom da postoji Republika Srpska. Očigledno je da u bošnjačkom narodu postoje snažne snage koje žele novi rat sa Srbijom, sa srpskim narodom, sa ciljem da se uništi Republika Srpska. Poruke u kojima se govori o novom ratu početkom godine mogle su se čuti i od bošnjačkog ratnog komandanta Atifa Dudakovića, koji je bošnjačkoj dijaspori u Luksemburgu rekao da počnu da nabavljaju vojničke uniforme i opremu, dok je nešto kasnije u Konjicu poručio da rat još nije završen. Jovan Palavestra, Televizija Pink.